Vrhovni sud Srbije odbio je kao neosnovane žalbe okružnog javnog tužilaštva u Valjevu, optuženog Slobodana Despotovića i njegovog branioca i potvrdio presudu okružnog suda u Valjevu od 3. aprila 2009. godine, kojom je okrivljeni Slobodan Despotović oglašen krivim zbog krivičnog dela ubistva u sticaju sa krivičnim delom teške telesne povrede i osuđen na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 14 godina, u koju kaznu mu je uračunato vreme provedeno u pritvoru od 10. novembra 2008. godine pa do pravosnažnosti presude. Okružno javno tužilaštvo u Valjevu je podnelo optužnicu protiv Slobodana Despotovića iz Gunjaka zbog izvršenja krivičnog dela teško ubistvo u pokušaju zbog događaja od 9. novembra 2008. na seoskom putu u selu Gunjaci, koji se odigrao oko 20 sati i 30 minuta kada je optuženi lišio života sada pokojnog Lukić Vladana iz sela Gunjaci i naneo tešku telesnu povredu oštećenoj Lukić Katarini tako što je noseći sa sobom kuhinski nož dužine seči 12 cm i širine 3 cm presreo bračni par Lukica kojima je odranije bio u sukobu i nožem zadao dva udarca sada pokojnom Vladanu u predelu trbuha i grudnog koša, nanoseći mu smrtonosne povrede koje su prouzrokovale masivno iskrvavljenje i smrt oštećenog na licu mesta, a kada je oštećena Katarina pokušala da odbrani muža, optuženi joj je istim nožem zadao tri udarca u predelu stomaka, nanoseći joj tešku telesnu povredu u vidu ubodine u predelu prednjeg trbušnog zida sa otvaranjem trbušne duplje, navodi se u saopštenju Okružnog suda u Valjevu.